Put oslobođenja, put povjerenja. Protekli izbori pokazali su da nijedna stranka u Bosni i Hercegovini ne može samostalno formirati vlast. Priča o mogućem koaliranju na državnom i entitetskom te kantonalnom nivou nije stala još od same izborne noći. Iz dana u dan mijenjaju se uslovi za formiranje vlasti, ali i retorika. Već je vidljivo i ko podiže cijenu u oči pregovora. Od stranke Demokratske akcije, koja je osvojila najviše glasova, očekuje se da krene sa okupljanjem partnera za konstituisanje vlasti na entitetskom i državnom nivou. Po rezultatu nameću se HDZ i SNSD, ali bi SDA voljela i širu koaliciju. Bosni i Hercegovini su potrebne stabilne i široke koalicije, što je moguće šire. U tom smislu i koalicija SDA-SDP-DF nije po mom mišljenju isključena. Naravno, to ovisi i od volje drugih stranaka. Vidjet ćemo kako će se to sve razvijati. Ovim SDA računa da može spriječiti moguće opstrukcije SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine, koje su ranije najavljene. Čović je najavio blokadu funkcionisanja vlasti ukoliko se ne usvoji izborni zakon Bosne i Hercegovine. Novi stav HDZ-a nismo dobili. U opoziciji ipak tvrde da su šanse da koaliraju sa SDA minimalne. Ja sam ubijeđen da SDA bi najradije sa SDP-om jer smo mi pokazali da smo kredibilan partner u vlasti, da ispunjavamo svoje obaveze i ono što nam narod povjeri, ali mi smo se isto tako uvjerili da oni nisu kredibilan partner i da rade sve protiv svake vlade i protiv svakog partnera. Nama su prirodni partneri ljudi iz SDP-a i iz naše stranke s kojima smo mi surađivali zadnjih nekoliko godina. Znači, pod navodne znake, oni su nam prioritet, a sad šta će se desiti, zaista ja ne mogu da prejudiciram. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik posljednjih dana šalje sve umjerenije izjave. Nedavno je najavio partnerstvo sa HDZ-om, potom i moguće koaliranje sa SDA. Kaže, u Sarajevu će sarađivati sa onima koje bude izabrao bošnjački narod. Ja savršeno dobro rekao da oni koji budu vlast u federaciji bit će naši partneri na nivou Bosne i Hercegovine. Upravo da bi izbjegli te dodatne turbulencije, nesaglasnosti. E sad je moguće da to bude i SDA. Najveći gubitnik mogao bi biti SDS ukoliko ne pristane na srpsko jedinstvo, posebno jer bi mogao ostati na samo 3 mandata u državnom parlamentu. Ipak sve izvjesnije da će državnu vlast činiti SNSD, SDA i HDZ, te eventualno predstavnici manjih stranaka bliskih SNSD-u i stranci Demokratske akcije.